Mogu da kažem da je on urađen u skladu sa svim zakonskim i podzakonskim aktima koji uređuju tu oblast. On predstavlja konsolidaciju svih završnih računa direktnih i indirektnih korisnika budžeta grada Novog Sada. Znate da je u decembru 2013. doneta odluka o budžetu grada za 2014. i on je u toku 2014. dva puta menjan, odnosno bilo je dva rebalansa budžeta. Konkretno u 2014. godini je na prihodnoj strani ostvareno 22 milijarde 139 miliona dinara i u odnosu na planiranih 24 milijarde 741 milion iznosi 89,5%. Znači nešto manje nego prošle godine bilo 90,5%, tu je oko 90% i dalje realizacija prihodne strane. Što se tiče rashoda budžeta u 2014. strani, ukupno je ostvareno 17,5 milijardi dinara i u odnosu na planirane rashode to je 70,72%. Tu imamo jedan rast realizacije rashodne strane u odnosu na prethodni završni